Trenutno se pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasburu nalazi 950 tužbi protiv Federacije Bosne i Hercegovine. Za većinu tužbi Evropski sud je utvrdio da su BH vlasti povrijedile prava građana na imovinu i pravo na pravično suđenje. Bilo je pitanje vremena ako su domaće vlasti ne izvršavaju odluke Ustavnog suda, kojima Ustavni sud utvrdi povredu prava, ako se ništa potom ne radi, neminovno je da će svi ti predmeti završiti pred Evropskim sudom za ljudska prava, što će još više koštati Bosnu i Hercegovinu, odnosno odgovarajuću razinu vlasti. Nepoštivanje kolektivnih ugovora u federaciji dovelo je do tužbi, smatraju iz sindikata državnih službenika Federacije BiH. Najviše tužbi je, kako kažu, iz perioda od 2010. do 2014. godine, i to iz Zeničko-Dobojskog i Srednjobosanskog kantona. Do sad je vlada odvajala jedan manji iznos za isplatu po tužbama, ali je bio veliki problem, godišnja kamata po tužbama je 12%. Prvi put je ova vlada federacije zajedno sa sindikatom u budžetu za ovu godinu planirala 40 miliona maraka, tako da će jedna polovina ti tužbi biti riješena. Osim ukupnog iznosa koji bi trebali platiti kantoni iz svojih budžeta, trebali bi biti plaćeni i dodatni iznosi koji su BH građanima dosuđeni pred sudom u Strasburu kao odšteta za utvrđenu povredu prava. Do sada je po presudama Evropskog suda zbog utvrđene povrede prava isplaćeno više od 6.000 maraka pravične naknade. Očigledno je da sudstvo, odnosno sudski sistem, ne funkcioniše, niti postoje odgovarajuće sankcije za one koji ne poštuju sudske odluke, bilo da se radi o odlukama redovnih sudova, bilo da se radi o odlukama Ustavnog suda, pa na kraju krajeva i odluke Evropskog suda za ljudska prava. Stav Evropskog suda za ljudska prava je da bi vlade za svaku budžetsku godinu trebale planirati ispunjavanje neizmirenih obaveza.